U ACI Marini Opatija traži se vez više. Popunjeni smo i preko svojih kapaciteta, znači da je potražnja za vezom jako velika. Moram reći, to je prvenstveno veliki dio, preko 260 plovila na godišnjem vezu, nešto sezonskih vezova i nešto mjesečnih vezova. Nautički turizam na Kvarneru ove turističke sezone do današnjeg datuma ostvario 10% više noćenja u odnosu na prošlu godinu. U tijeku je izgradnja novih marina. Ono što veseli da evo investicije u nautiku, odnosno u marine, također se događaju. Konkretno je u Novom Vinodolskom dvije nove marine, svaka po otprilike 10 milijuna eura, što značajno doprinosi onda i razvoju nautičkog turizma na Kvarneru. Razvoj ove grane turizma je bitan za gospodarstvo zemlje, jer je riječ o gostima visoke platežne moći, koji na kopnu koriste razne usluge, od servisnih do gastronomskih. Ne samo da oni koriste naše usluge, oni automatski koriste usluge servisa, usluge restorana, usluge nautičke opreme, usluge svi. Znači, oni automatski koriste jedan širi dijapazon usluga, odnosno to su gosti koji mogu više potrošiti. Ljubitelji plovidbe morem u Hrvatskoj ostaju u prosjeku 1 do 2 tjedna. U sezonske goste tu su i oni koji dolaze tijekom cijele godine. Tu imamo evo niz stalnih vezova, odnosno gostiju koji drže svoje brodove i dolaze tijekom cijele godine na Kvarner, ali s druge strane, evo sad, pogotovo tijekom ljetnih mjeseci, tu je niz i gostiju koji, da li iznajmljuju čarter ili dolaze sa svojim brodovima, posjećuju pogotovo evo popularne kvarnerske otoke. Prošle godine Primorsko-goranska županija je u svojim lukama nautičkog turizma ostvarila prihod od 111,2 milijuna kuna, a Istarska županija od 101,5 milijuna kuna. Te godine su ostvarile manji prihod u odnosu na ostale 4 jadranske županije, a ove godine, sudeći po prvim rezultatima, ta bi se slika mogla popraviti.